Ćosić Mustafa. Ozanja Ćosić Mustafa. Glavni koordinator, glavni strateg što se tiče Volova Vodača. Glavine. Ima ti protivnika dozvu. Ovo je završi došlo 30 navijača. Ovo došlo. Teran Almira Salkića. Teran Almira Salkića. Lozanja Mustafa Ćosić. Vode Ćosa pravo, Ćosi vode pravo rogove. Salkić je iz Tršća, ne znam je li šta u rodu sa Alijom Salkićem. Polozi! Dobra je ova borba. Evo imamo informaciju od Muhamera Junuzovića da će možda već iduće godine, možda i tokom ove, praviti pravi komercijalni teferić ovde na ovim livadama. Ćosa, Ćosa! A laži je Muhamed, slagaj se. Ajde, Ćosa, ne! A nije mu prvi put. Ćosa! Nije ti ja pri džaba pol. Neći iko gušće. Ćosa! Ćosa, ne! Ćosa! Ćosa! Dobra borba. Prelazi u atraktivnu borbu. Znači! Jeste on se malo jarani? Nemojte zaboraviti 30. april, Bistrjani. Po Dženje Lope, velika korida, sastavio dobru koridu Dženo Lopo. Dženo Lopo je tu, eto Dženo. Doći ti narod mora na Bistrjane. Bude ona roća umrla, ne dvije mi oču. Hoće Lazo! Ja ću najaviti za 34. koridu kod Radomira Škrbića Rađe. Radomiru, babo, Pavle. Znam da je sastavio Pirgu, oni ljubitelji koji... Pirgu zloga, objasni Bika, isto što gledate sada iz priloženog. Rađe je sastavio Pirgu i svog Milotu za 34. Gdje na te? Neka druga loza. Nabrata. Pali! Čakale! Rahmanin. Oluzi. Zatane! Evo još jedna neva za poslušnje. Tomića Briko, Karla Mandorića. Zatane! 10.4. Uskršnji ponedeljak. Zatane! Evo borba za slušnje. Prolazorčevi. Ramzi. Čekala! Zavrti! Vodio sam dosta ovih humanitarnih druženja.
ali on mogu vam reći prema ono što vidim okolo, naokolo, dobra posjeta. Može li jedan pol za ovu borbu? Prijatelji, može. E, čučni Arane, sklon se malo. Hvala vlasnici svima koji ste danas dotjerali svoje volove. Ja rekao četiri po mjesto. Čekaj! Gdje kapu kuće ti gola? Čekaj! Čekaj! Kaže, udala sana, dobro. Gdje taj čovjek kaže, kaj je na Birovku? Hrvatsko! Brate, vi morali iza Njemačku u njegovu. Leško! Leđane! Leđo! Nije Musa SDA, jesu nije. Leđane! Ja žemine! Pre dobra borba! Malo mu sam klizano! Nastaj, Musa, skoči se! Skoči pobjedio Lozonja Mustafa Ćosić. Ćosić Musa je pobjedio. Bravo Musa. Čuće se za Musinog gola.